Ovogodišnji Miholjski susreti sela biće održani u 113 opština Srbije. Trajeće od 1. juna do 1. novembra, a okupit će 1775 sela i uključiti rekordan broj učesnika. Resorni ministar Milan Krkobabić potpisao je ugovore sa predstavnicima lokalnih samouprava koje će dobiti novac za održavanje Miholjskih susreta. Spremnost da se sreću, susreću, Boga mi i takmiče. To je nešto što je osnovno i mi ćemo u narednom periodu to sa velikim zadovoljstvom pratiti. Kad kaže mi, a to znači gotovo procena je 250.000 što učesnika, što posetilaca će imati prilike da prođe širom Srbije.